Četiri države Višegradske grupe, Mađarska, Poljska, Češka i Slovačka, ali i Austrija uputile su novi non-paper rukovodstvu Evropske unije. Ovaj neformalni dokument se tiče Zapadnog Balkana, prenosi Kliks. Ovaj dokument se ne bavi pitanjem granica u regiji, već traži od Evropske unije vrlo važnu podršku za cijeli region. Naime, ministri spoljnih poslova pet država članica Evropske unije traže da se države i građani Zapadnog Balkana uključe u zvanične razgovore o budućnosti Evropske unije. Oni, kako se saznaje, smatraju da države ove regije trebaju imati pravo i mogućnost da kažu svoje stavove u pogledu budućnosti Evropske unije, s obzirom na to da imaju vrlo jasnu perspektivu članstva u Uniji. Vrlo precizno je navedeno da Zapadni Balkan treba da bude deo inicijative konferencije o budućnosti Evropske unije koja je pokrenuta unutar ovog bloka. Zamjenica predsjedavajućeg veća ministara Bosne i Hercegovine i ministarka spoljnih poslova, doktorka Biserka Turković, potvrdila je ovu informaciju, kazavši kako je upoznata o ovom dokumentu koji smatra izuzetno značajnom inicijativom koju treba pozdraviti. Da, zvanično smo upoznati i raduje me ovakav pristup. Bosna i Hercegovina, kao i ostale države regije, ima jasnu perspektivu članstva. Mi smo suštinski deo Evrope oduvek, sada smo samo u procesu dostizanja naprednih evropskih standarda u funkcionisanju i jačanju države. Prema njenim rečima, Bosna i Hercegovina pozdravlja ovu inicijativu i smatra je dobrodošlim pravcem jačanja veza i saradnje Evropske unije i država regije na bazi međusobnog poštovanja i zajedničke budućnosti. Inicijativa će biti upućena rukovodstvu Evropske unije, uključujući i Evropsku komisiju i komesara za proširenje Olivera Varheljija.